Prva dionica puta Cetinje-Nikšić do Čeva, dugačka 23 km i vrijedna 33 miliona eura, skoro je završena. Trenutno je skoro cijela trasa pokrivena prvim slojem asfalta, izuzev jednog dijela na samoj sredini, otprilike nekih 700 metara. Imamo i radove na samoj raskrsnici na kod Cetinja, tako da računam u suštini da su nam ostali radovi asfalterski na izradi, to jest u gradnji saobraćajne signalizacije i opreme. Zadnji rok za završetak radova je 20. maj. Riječ je o cesti širine 7,7 metara sa širokim radijusima krivina, blagih uspona i sa oko 4 km trećih traka, a put se penje sa 700 na oko 1000 metara nadmorske visine. Sigurno da je svaki put značajan, pa bilo da je đer, a ne u srce Katunske na hijera. Prije svega povezivanje Cetinja sa Nikšićem uopšte na toj transverzali prema Jadranskom moru. Bolje da je taj put prošao mnogo decenija ranije, ali šta je tu je. Iz uprave kažu da su imali problema sa instalacijama i eksproprijacijom, koju još uvijek rešavaju. Nastupajući zimski mjeseci, kao i nadmorska visina Čeva od oko 900 metara, mogu stvoriti probleme. Za neke je bila problematična izgradnja takozvane Katunske magistrale, jer su je kritikovali da nije isplativa. Vukzanović kaže da su putevi velika potreba Crne Gore, te da je ovaj projekat započet prije nego što je došao na čelo uprave za saobraćaj. Ovaj putni pravac će biti i dio, da kažem, budućeg Jadransko-Jonskog autoputa, jer će na samom Čevu da po tim nacrtima koje trenutno se rade, postojeći petlja. Drugim riječima, to će biti veza za Jadransko-Jonski autoput od Nikšića, kao i sa Cetinje i od strane Cetinje i Budve. Tako da zasigurno ovaj putni pravac će imati značaja, naročito u budućem nekom periodu za generalno cijelu putnu infrastrukturu Crne Gore. Druga dionica od Čeva do Nikšića trebalo bi da košta skoro 50 miliona eura. Za tih 23 km puta očekuje se da bi tender za izvođača radova mogao biti raspisan sredinom godine.